Pobednik ovogodišnjeg takmičenja za Kup Srbije na području opštinskog fudbalskog saveza Šid je Hajduk iz Višnjićeva. Fudbaleri ovog kluba su juče u finalnoj utakmici koja je odigrana na gradskom stadionu u Šidu savladali ekipu Obilić 1993 iz Kukujevaca rezultatom 2-1, poluvreme 0-0. Strelci za Hajduk su bili Marjanović i Gavrilović iz 11-terca, dok je gol za ekipu Obilića postigao Bolić. Ja sam prezadovoljan igrom i osvojenjem peharom. Znači će nam mnogo u nastavku prvenstva i mislim da imamo potencijal da budemo u vrhu ove lige. Mi ćemo, koja god ekipa da bude, daćemo sve od sebe da pobedimo i trudit ćemo se, pa šta nam Bog da. Fudbaleri Obilića iz Kukujevaca bili su ravnopravan rival svih 90 minuta, ali su ipak na kraju morali da čestitaju fudbalerima iz Višnjićeva na zasluženoj pobedi. Danas veoma teška utakmica. Došli smo bez par stadionih igrača, ali to nije nikakvo merilo. I kao što sam rekao, tvrda utakmica. Ekipa Višnjićeva pokazala dosta znanja na terenu i borbenosti i svega. Mi smo se trudili, borili koliko smo mogli da im se odupremo. I mislim da je bila utakmica jednog velikog kvaliteta. Pored osvojenog pobjedničkog pehara opštinskog fudbalskog saveza Šid, fudbaleri Hajduka iz Višnjićeva su stekli pravo daljeg takmičenja za Kup Srbije na području fudbalskog saveza Srem.